11. poljoprivredni sajam u Brodarevu okupit će 70-ak izlagača u petak 14. septembra na terenima Jalija. Opština Čajtina dobila dozvolu za novu fazu izgradnje Gold Gondole. Elektrotehničari računara u tehničkoj školi u Prijepolju od ove godine rade po novom nastavnom programu. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti raspisala je konkurs za najbolji literarni i likovni rad i fotografiju na temu Most razumevanja, međugeneracijska solidarnost. U četvrtak pretežno sunčano i suvo vreme sa temperaturom do 26 stepeni. Pratite vesti televizije Forum. Ja sam Aldina Lujnović. U okviru mera sprovođenja poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opštine Prijepolje, Služba za poljoprivredu i ove godine po 11. put organizuje poljoprivredni sajam u Brodarevu. Sajam će se održati na terenima Jalija u petak 14. septembra. Na sajmu će biti izložena i prikazane razne vrste eksponata, počeo od izložbe grla krupne i sitne stoke preko domaće radinosti, proizvoda od pčelarstva, mlekarstva, povrtarstva, voćarstva. Da kažem, otprilike 17 kategorija će biti prisutno koje će se ocenjivati. Ocenu će vršiti stručne i kompetentne komisije svojih oblasti. Visina nagrada se kreće od 2.000 do 10.000 dinara. Najveća nagrada je naravno za najbolje izloženo grlo na sajmu, to visina nagrade iznosi 10.000. Fond za nagrade je bez poreza i doprinosa oko 250.000 dinara. Organizatori očekuju više od 70 izlagača, jer kažu da je ovaj poljoprivredni sajam postao deo tradicije Brodarevskog kraja. Cilj je ne samo takmičarski karakter, već da izlagači prisutni budu informisani šta to nudi lokalna samouprava ili Ministarstvo poljoprivrede, koje mere podrške, zašta mogu da konkurišu, jednostavno da ljudi između sebe razmene iskustva u cilju tog nekog postizanja što boljih i kvalitetnih rezultata u agraru. Otvaranje sajma je zakazano za 10 sati, a svi zainteresovani poljoprivrednici i poljoprivrednice za učešće se mogu prijaviti u Službi za poljoprivredu opštine Prijepolje ili u kancelariji mesne zajednice u Brodarevu, ali i u petak na licu mesta od 9 sati do otvaranja sajma. Opština Čajetina je dobila dozvolu za nastavak izgradnje Gold Gondole Zlatibor. Naredna faza podrazumeva podizanje 19 stubova od početne stanice u centru Zlatibora do međustanice na polovini trase. Konačno su rešeni problemi koji su usporavali radove na izgradnje Gold Gondole. Vrednost radova na ovoj fazi je oko 45 miliona dinara, a početak radova očekuje se kroz dve nedelje u skladu sa dinamičkim planom i pratećom dokumentacijom konzorcijuma izvođača. Dugo je trebalo da dobijem ovu dozvolu, međutim sve u svemu važno je da je ova dokumentacija kompletirana i ranije sam govorila i pre par mjeseci da smo završili sa rešavanjem imovinsko-pravnih odnosa, međutim administrativne procedure su dosta usporile da kažem izdavanje građevinske dozvole obzirom na određene žalbe i tužbe, obzirom na neke da kažem procedure koje se dešavaju u Republičkom geodetskom zavodu, upis prava da kažem naše službenosti prolaza konkretno za stubove na ovom delu trase, ali sve u svemu važno je da smo mi završili ovaj deo dokumentacije i da će ti radovi krenuti kroz 15 dana da se izvode ovdje. Naša očekivanja i da kažem već razgovori su obavljeni sa izvođačima radova su da se naravno završi u ovoj građevinskoj sezoni do kraja ove kalendarske godine. Verujem da će nas vreme i poslužiti za to. Božanić kaže da se paralelno radi na pripremi dokumentacije i izdavanju građevinske dozvole za nastavak izgradnje stubova od međustanice do tornika. Tu je situacija nešto složenija, upravo da kažem zbog trase koja prelazi na par mesta preko određenih parcela koje se nalaze u svojini Republike Srbije na korišćenju određenih preduzeća i onda je malo teže doći do službenika i malo teže dobiti te saglasnosti. U svakom slučaju, što se tiče postavljanja stubova,
Imovina je tu takođe kompletirana, dakle ostali su samo neke sitnice na kojima radimo i ja verujem da će to vrlo brzo biti završeno. Direktorka ističe da već neko vreme nakon početnog nepoverenja postoji dobra saradnja sa Ministarstvom građevine, čije su stručne službe bile na raspolaganju. Oni problemi koje pominjem u ovom trenutku se ne tiču Ministarstva građevine, već se pre svega tiču Republičkog geodetskog zavoda i postupka javnog izlaganja koji nije završen za određene parcele koje se nalaze na trasi gondole. Tu najviše mislim na međustanicu, ali zaista očekujem da ćemo i to uspjeti u najbržem mogućem roku da završimo i da će Republički geodetski zavod konačno završiti sve one procedure koje mora da završi kako bi se ovo realizovalo. Ističem da prosto problem na koji smo mi naišli je neki vekovni problem rešavanja pitanja zemljišta, ne u Čajetini na Zlatiboru, nego u Republici Srbiji, koje smo sad nekako na nas ispalo da to rešavamo, ali za potrebe naravno izgradnje gondole, ali ja iskreno verujem da će sve to da bude u najboljem redu, ali ne osvrćemo se ni na one prošle probleme, već krećemo sa radovima. Božanić kaže da očekuje da se u naredna dva mjeseca završe sve procedure vezane za trasu gondole od međustanice do vrha i ističe da je projekat gondole, vrednosti oko 13 miliona evra, značajan za celu Srbiju, a ne samo za Čajetinu i Zlatiborski kraj. Tehnička škola u Prijepolju u ovoj školskoj godini upisala je 118 đaka od planiranih 120. Đaci smera elektrotehniča računara od ove godine radit će po novom i noviranom nastavnom programu, a drugu godinu za redom upisano je odeljenje modnog krojača po dualnom modelu obrazovanja. U tehničkoj školi zadovoljni su ovogodišnjim upisom. Nastavnim planom i programom bila su predviđena 4 odeljenja. 2 tehničarska odeljenja 4. stepena, mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje i elektrotehničar računara i 2 odeljenja na 3. stepenu. 2 odeljenja tehničarska su puna po 30 učenika i 29 kod modnih krojača. Tu smo napravili veliki iskorak u odnosu na prethodni period kada jedne godine pre, tačnije 2 godine, nismo imali upis u tekstilnu struku, ovog puta smo uspeli gotovo odeljenje da napunimo, praktično puno je. I automehaničar i autolimar standardno po 15 učenika, imamo ih sada 2 grupe, jedna je 15, a druga 14. Tako da imamo 3 puna i jedno sa deficitom od jednog učenika. Učenici i učenice koji su ove godine upisali smer elektrotehničara računara u buduće će raditi po novom nastavnom programu. Dobili su nove predmete iz oblasti informacionih tehnologija. Napravljena je velika, da kažem, nadgradnja u tom obrazovnom profilu, tako da očekujemo da će učenici pokupiti valjana znanja i biti spremni za nastavak školovanja u oblastima informacionih tehnologija. Također očekujemo sljedeće godine i novirane programe kod mašinskih tehničara za kompjutersko konstruisanje, tako da praktično ćemo ući sa 2 nova obrazovna profila, kažem, sa istim nazivom, a novim programima, daleko kvalitetnim programima koji prate ovo savremeno doba. Od planiranih investicija u ovoj školskoj godini, Jevtović ističe da je u planu asfaltiranje školskog dvorišta, koje je usled brojnih pucanja cevi na više mesta raskopano. Ako vreme dozvoli, ova investicija trebalo bi da bude realizovana tokom jeseni. Povodom obeležavanja 1. oktobra, Međunarodnog dana starijih osoba, Poverenica za zaštitu ravnopravnosti raspisala je konkurs za najbolji literarni i likovni rad i fotografiju na temu Most razumevanja – međugeneracijska solidarnost. Na konkurs mogu da se prijave učenici i učenice 6., 7. i 8. razreda osnovnih škola iz Republike Srbije, koji će radovima izraziti svoj stav da godine ne moraju i ne smeju biti prepreka za dostojanstven i kvalitetan život i na taj način doprineti borbi protiv diskriminacije starijih u našem društvu. Prva nagrada je mobilni telefon nove generacije, druga nagrada bežični Bluetooth zvučnik, a treća nagrada digitalni fotoram.
O radovima će odlučivati stručni žiri. Rok za dostavljanje radova je 20. septembar, a rezultati konkursa će biti objavljeni 25. septembra na sajtu povjerenika, gdje se može naći i više informacija o samom konkursu. Korisnici gradskog vodovoda u naselju Rašidovina i korisnici čiji su objekti priključeni na gradski vodovod u Sjeničkoj ulici ostaće bez vode u četvrtak 13. septembra u vremenu od 10 do 14 časova. Dva sata nakon dobijanja vodu ne treba koristiti za piće. Iz javno-komunalnog preduzeća Lim također najavljuju i potpunu obustavu saobraćaja u ulici Marka Tomaševića iznad Pasarele zbog radova na vodovodnoj mreži u petak od 8 do 15 časova. Do 20. septembra u Eskomercu Coca-Cola 1 litar 69, Milka mlečna čokolada više ukusa 80 grama 79, Choco Melo Maxi sa ukusom maline 160 grama 79 dinara. Četvrtak nas očekuje pretežno sunčano i suvo vrijeme sa maksimalnom temperaturom do 26. stepena Celzijusove skale. Prema dugoročnoj prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, pretežno suvo vrijeme sa temperaturama malo iznad proseka za ovo doba godine očekuje se i u naredne dve nedelje. Pogledajmo još jednom kratak pregled vesti. 11. poljoprivredni sajam u Brodarevu okupit će 70 izlagača u petak 14. septembra na terenima Jalija. Opština Čajtina dobila dozvolu za novu fazu izgradnje Gold gondole. Elektrotehničari računara u tehničkoj školi u Prijepolju od ove godine rade po novom nastavnom programu. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti raspisala je konkurs za najbolji literarni i likovni rad i fotografiju na temu Most razumevanja, međugeneracijska solidarnost. U četvrtak pretežno sunčano i suvo vreme sa temperaturom do 26 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Hvala na pažnji. Prijatno.